Kaže se ovdje prvo pitanje u suri El-Enam, ajet 101, kaže Allah Đelešanuhu, otkud njemu dijete kad nema žene? Što nas to Allah pita kad znamo da Allah je svemir i sve stvorio bez ičega? Da hoće dijete, ne treba mu žena. A uzvišeni Allah kaže u suri El-Enam, bedi'u s-samawati wal-ard, enna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahibe, wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in 'alim. On je taj koji je stvorio bedije, koji je stvorio nebesa i zemlju bez prethodnog nekakvog primjera stvaranja tih stvorenja. To znači bedije. Stvaranje iznova nečega što nikad postojalo nije. Pa hoće kazati uzvišeni Allah azuđel, on je stvoritelj i on je sve to stvorio sa budi ono biva. Ali vi ljudi kažete da čovjek koji hoće imati dijete treba imati šta? I suprugu. Jer ako kažemo ima dijete bez supruge, šta to znači onda da ima? To je stvorenje onda. Razumijete? Onda ga je stvorio, onda je stvoritelj. Onda bi oni znači time znači vi time protiv sebe uspostavljate argument. Jer da ima suprugu, onda bi bilo, jel tako? A nema supruge i ne treba mu, niti je to moguće da ima suprugu niti dijete, jer to uzvišenom Allahu nije potrebno, zato što je potreba za djetetom i za suprugom vid krnjavosti, a nije potpunosti. Čovjek koji nema suprugu, jel tako, želi da se oženi. Čovjek koji nema djeteta, želi da ima dijete i osjeća potrebu za tim. A uzvišeni Allah ne osjeća potrebu ni za čim. Ništa mu ne treba. Pa govori nama, zato što mi tako shvatamo i razmišljamo da za dijete treba šta? Treba supruga. Jesi.